अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल या अय्युहन्नासु इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ निल्लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़। Odkada Allah je stvorio čovjeka, od početak on poslao poslanike. Prije Muhammad sallallahu alejhi ve sellem su pojavili nekoliko poslanika. U jedan hadis se kaže da su bili 124.000 poslanika. Svaki poslanik on dolazio prema svoj narod. Svaki poslanik imao zadatak da uputi svoj narod prema Boga. Prije Islam i prije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem svaki poslanik bio upućen prema jedan narod, prema jedan nacija. Oni su bili poslanici, ali za neki mali nivo, na primjer, jedan pojavio, jedan država i čak ponekad u jedan države na raznom mjestu su bili više poslanika. Oni nisu obratili prema cijeli svijet. Oni su imali zadatak za kratko vrijeme. Na primjer, neki poslanik imao svoj zadatak možda za 100 godina, neko 50 godina i poslije kada su završili svoje zadatak ovo vrijeme, onda nakon toga Allah poslao neki drugi poslanik. I svaki poslanik imao neki svoje vrline. Ali poslije, kada je Božja mudrost zahtijevao da došao doba, došao vrijeme, da treba da bude jedan poslanik prema svi narod, prema svi nacije, onda Allah poslao časni poslanik Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. Ovo ajet što sam pročitao, ovo ajet tako glasi: O Muhammad, ti reci, o ljudi, o istinu sam ja svima vama Allahov poslanik, čije je vlast na nebesima i na zemlji. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prvi poslanik koji je obratio prema cijeli svijet. Ja sam svima vama Allahov poslanik. I onda Hazret Isa alejhi selam došao za jedan narod, za Bani Izrail. Časni Kur'an kaže da je on bio poslanik za Izraelčanima. Zadatak Isa alejhi selam nije bilo van od svoje narod. Hazret Musa alejhi selam došao za svoj narod. Hazret Ibrahim alejhi selam, Hazret Nuh alejhi selam, Hazret Yunus alejhi selam, Yusuf alejhi selam, nekoliko poslanik. Svaki poslanik dolazio prema jedan nacija, jedan narod. Isa alejhi selam prema jedan nacija. I onda, kao sam prije rekao, svaki poslanik imao neki svoje vrline. Ali na kraju, kada se pojavio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah sastavio svi vrline od 124.000 poslanika, njihove vrline Allah skupio na jedan ličnost, na časni pratenik sallallahu alejhi ve sellem. I njemu rekao, ti si sada jedan poslanik prema svi nacija. Zato
poruka Islama nije za Arab, poruka Islama nije za prema Iranci ili prema Turci ili prema Makedonci ili prema Bosanci, nego prema cijeli svijet. I onda kada je Allah tako rekao, onda na isto vrijeme Allah kaže al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Danas sam ja za vas uzavršio vašu vjeru i upotpunio svoju blagodat prema vama i izabrao sam za vas islam kao vjeru. Znači, sa dolazak časni poslanik sallallahu alaihi wasallam i sa časni Kur'an, Allah kaže danas sam za vas uzavršio vašu vjeru. Znači, sada Islam je konačna religija u svijetu, Islam je zadnja religija u svijetu. Poslije Islam, poslije časni Kur'an, nema sada novo uputstvo. I taj uputstvo, ta jedna knjiga, jedan poslanik od svoje dolazak do kraja svijet, do kada ovo svijet bude. Svaki narod, svaki nacija, oni bi koristili uputstvo od časni Kur'an. Časni Kur'an je jedna riznica i svaki ovo novi generacija, oni bi dobili uputstvo od časni Kur'an. Vidite, obično ovo nauka, ovi doktori ponekad otkriju jedan stvar i onda oni misli to je sada završeno, ali prođe par godina, onda neki novi ljudi kažu oni su pogrešili. Sada ima nešto novo. Oni promijeni svoj stav. Ali vidite ovo vrline za časni Kur'an, da prošao 1500 godina i koliko bi još prošao, to Bog zna, možda 1000, možda 2000 godine, ali ovo je Kur'an, je taj poruka uvijek svježe. Nije potrebno i ne može neko da promijeni u časni Kur'an. I to je konačna religija. I onda Allah kada je poslao časni Kur'an kaže inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Zaista smo mi objavili ovu opomenu i zaista ćemo je čuvati. Časni Kur'an je jedina knjiga koja je ista, nema jedan tačka, nema jedan zbor što je promijenjen. Kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio, do dan danas Kur'an je isti. I skoro su u Engleskoj oni su našli neka kopija stara i oni kažu to je najvjerojatnije ova kopija od doba poslanika. I kada su vidjeli, isti su zborovi, isti su slove kako kod nas postoji Kur'an. I to su neki vrline što Islam ima, što Kur'an ima. Biblija, mi vjerujemo da je to je bio Božji zbor, ali poslije ljudi su promijenili. Sada nije ta ista Biblija i Biblija ima nekoliko verzija. I kažu ovo Biblija što Novi Zavjet oni su odaberili, to je bio od 64 knjige. Razni, onda su od 64 oni su uzeli ovo jedan. I to se pokazuje šta je razlika među Božje riječ i šta je razlika među što dijela od čovjeka. Za Biblija i za bilo koja druga knjiga Allah nije obećao da će on čuvati i zato oni su promijenili. Ali za Kur'an ne može niko da promijeni pošto Allah lično uzio zadatak. Allah kaže ja ću čuvati. I sada mi možemo da imamo ponos u tome da Islam je najbolja religija, muslimani je najbolja nacija, časni Kur'an je završena knjiga. Ali sada da mi vidimo da imamo najbolja religija, najbolji poslanik, da li muslimani su najbolji u svijetu ali nisu. I kada mi vidimo globalno, vidimo islamski svijet, imamo skoro više od 50 država
I šta se dešava među muslimanima? Da li oni imaju ista slava kako su imali slava u doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Da li muslimani imaju poštovanje kako su imali poštovanje od doba Hazreti Abu Bakar i Hazreti Umar i Hazreti Usman i Hazreti Ali? Za kratko vrijeme muslimani su osvojili cijeli svijet. Za kratko vrijeme. Da li tada oni su imali više oružje? Da li oni su imali jača vojska? Ne. Odkod nisu bila najslaba vojska, ali sa Božje pomoć oni su pobjedili uvijek. Pošto oni su bili jači vjernici. Prva bitka, muslimani su bili samo 313. Ovi neprijatelji koji su napadali, oni su bili 1000 vojnika. Ko je pobjedio? Muslimani su pobjedili. Kako su pobjedili? Sa Božje pomoć. Nisu pobjedili kroz oružje, nego su dobili pobjeda sa Božje pomoć. Zašto su dobili Božje pomoć? Zato što oni su držili taj Božji pravac. Oni su slijedili časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Oni su molili od Allaha. I onda Allah kaže, ako postanite moji robovi, ja stojim uz vas. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada on govorio za stanje svog naroda, on rekao, Khairul kuruni karni sumallazina yulunahum sumallazina yulunahum. Vidite, najbolje doba, najbolje stoljeća je moja stoljeća, znači prvi stoljeća u islam. Pošto tada poslanik prima objava, njegove sledbenice uzimaju njegova boja, oni primaju direktno taj Božje svetlost i zato to je bio najbolje doba. Allah obrati prema svog poslanika, Allah sluša njegove molitve i onda kaže, poslije toga druga stoljeća, poslije treća stoljeća i poslije toga među muslimanima će pojaviti jedna mračna doba za islam. Kao nešto ide prije gore i onda poslije počne da bude napad. I poslanik kaže, lesu minni valasto minhum, ovi ljudi od mračne doba islama, oni ne pripadaju meni i ja ne pripadamo njima. Znači, oni će biti muslimani po imenu, ali oni, poslanik kaže, oni ne pripadaju mene. Zašto? Zato što ovi ljudi bi napustili islam. I poslanik u jednom hadis, ja da prenesim da on kaže, doći će vrijeme, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, doći će vrijeme kada od islama ništa više neće ostati nego njegovo ime, a od časnog Kurana ništa više nego njegovo pismo. Muslimani će biti muslimani, ali samo po imenu. Džamija će biti pune klanjač, međutim što se tiče njihove iskrenost, oni će biti prazne i nepušteni. Ljudi će ići u džamija, ali neće oni uzeti Božje boja, neće imati Božji strah, oni dalje će lagati, oni dalje će varati ljudi, oni neće ispuniti svoje obećanje, ali inače oni bi rekli, ja klanjam, ja postim, ali neće imati efekt od ovo obožavanje. I onda slušate zborovi od časnih poslanika, on kaže, njihova olema, vjerske učitelji, će biti najgora stvorenja pod svodom nebeskim, zla spletkaranje će od njih proizlaziti i njima će se vratiti. Znači, obično mi vidimo da bi mi dobili uputstvo od džamija. Poslanik kaže, džamija će biti pune, ali ljudi neće imati uputstvo. Šta je uzrok? Časni poslanik kaže, olema, znači hođe, oni će biti pokvareni. I kada je to stanje, oni ne bi onda imali
uputstvo. Ako učitelj nije dobar, kako može da bude đak bude dobar? Sada treba da mi mislimo da li ovo je konačna naša stanje za muslimana ili će biti neka bolje doba za islam. I kada mislimo u tome, onda imamo nekoliko radosnih vijesti od časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže, kada vi vidite ovo stanje, onda Allah će poslati jedan čovjek među vas. Allah će poslati običani Mesija, Imam Mahdi, da bi opet on vrati taj sjaj za islam. Znači, prema riječima od poslanika, islam će imati 3 doba. Prva doba, kada je poslanik prisutan, kada je njegovi sledbenici su prisutni. Druga doba, kada počne mračna doba za islam. I treća doba, kada se pojavi Imam Mahdi, običani Mesija. I on opet podigniti stanje za muslimana. Ali kao sam, ako ja počnemo da govorimo za stanje sadašnjih, vidite, ima bogati islamske države, mnoge muslimanske države, ali nemaju mir. Na dosta mjesta muslimani ratuju međusobno. I Kur'an kaže, zaista muslimani su braća. Ali mi ne vidimo taj bratstvo. Mi pripadamo jedne islamske zajednice koja se zove Ahmadija Muslim Džamat. Mi vjerujemo kako je Allah obećao sa časni pratjenik sallallahu alejhi ve sellem. Kako je časni pratjenik sallallahu alejhi ve sellem nama rekao da će doći Imam Mahdi, da će doći običani Mesija, da bi vratili nama na izvor islam. Mi vama damo ovo radosni vijesti. Allah ispunio je svoje obećanje. Allah poslao jedan čovjek koji je bio sluga za časni pratjenik sallallahu alejhi ve sellem i koji je osnovao jedna zajednica prije 130 godina iz Indije. I sada ova zajednica već širila skoro 200 države u širom svijetu. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto rekao da će na kraju njegov ummet muslimani oni će imati hilafat. Znači jedan vođa za cijeli svijet. Mi vidimo u početak islam, svi muslimani su imali jedan vođa, jedan bio poslanik za svi muslimana. Ako sada neko pita ko je vaš vođa, možda bi neko rekao, ovdje bi neko rekao možda ovo rais, ali on bi bio vođa samo za Makedonija. Za Bosna neko pitao, on bi rekao za svoje. Za Turskoj, možda tamo bi bio par, ne bi bio jedan. U Pakistan, ja sam iz Pakistana, tamo imamo stotine. Svaki ima svoje, svaki misli na svoje, svaki ide na svoj put. Znači, nema jedinstvenost među muslimanima, nema jedan vođa za cijeli svijet. U naš džamat, Ahmadija džamat, mi imamo jedan vođa, jedan halifa za cijeli svijet. Svi Ahmadi koji pripada bilo koja država, koji jezik oni govori, koja nacija oni imaju, imamo jedan vođa, jedan halifa. I preko taj hilafat sada svi pobožni duše su počeli da budu kao jedna zajednica. Mi ne mrzimo nikoga. Svi muslimani su naša braća. Mi želimo da svi znaju da je Allah poslao svoje blagodat, Allah poslao svoje milost. Sada mi treba da prihvatimo, mi treba da uzimamo i mi treba da sledimo. Zato što časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ko umre a da nije priznao imama svog vremena, umire kao neznalica. I zato
ovo je vrlo bitan stvar. I poslanik kaže, kada saznate da je pojavio Imam Mahdi, onda treba da prihvatite njega. On je Allahov halifa. Kada Allah pošalji nekoga, onda smo dužni da prihvatimo njega. Ako ne prihvatimo, taj čovjek, on neće izgubiti ništa, on završi svoje misao, onda mi ćemo ostati liješeni sa Božje blagodat. I zato uzimate ovo poruka, imamo ovdje smo stavili neke knjige na makedonskom jeziku, neka uzimate, pročitate, provjerite. I ako nešto nije jasno, onda pitate nas, inša Allah opet ćemo sresti. Ali stvari o tome da sada fali kod muslimana jedan vođa. Kao sam rekao, Islam je jedna religija, mi imamo jedan poslanik i jedna knjiga. Onda moramo da imamo jedan vođa za cijeli svijet. Od kada muslimani su napustili da imaju jedan vođa, onda oni svađaju međusobno. Vidite Iran, Irak, oni su ratovali skoro 10 godina. Sada u Jemen muslimani ubijaju drugi muslimani, u Libija muslimani ubijaju drugi muslimani, u Irak i Sirija svugdje muslimani ubijaju muslimani. Da li možemo da ni nazovemo muslimani? Islam kaže zaista svi muslimani oni su braća. Kako može da oni budu braća kada oni ubijaju svoje braća? Znači sada najveći opasnost za Islam je muslimani. Ako oni ne slijedi učeni Kur'an i ne slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako možemo da mi kažemo da oni su muslimani? I zato Islam traži od nas jedna promjena. Islam traži da mi slijedimo, da mi ispunimo dva pravaca. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alejhi salam, koji je bio osnivač naš džemat, on kaže, Allah mene poslao zbog dvije stvari. Jedan, da mi obožavamo Boga kako treba, da imamo odnos sa njim, i drugo, da služimo čovječanstvu. Ovo je bit za vjera. Ne smije jedan musliman da mrzi bilo kome. Ne smije da musliman širi mržnja među svoje sugrađani. Ne smije jedan istinski musliman da on radi protiv svoje država, bilo gdje on živi. Pošto časni poslanik kaže, ljubav prema svoje države je dio vaš vjerovanja. Vidite, koliko imamo krasno učenje. I onda vidite da li muslimani i mi slijedimo na ovo učenje ili ne slijedimo. I zato sada tokom ovo mjesec Ramazan, kada Allah nama uputi da mi postimo, da bi Allah bude zadovoljan sa mnom, i mi treba da isto tražimo da on nas uputi prema svoj put. Pošto mi ne znamo da li što ja radim ovo je ispravno ili neispravno. I zato na svaki rekat mi kažemo ehdena siratal mustaqim, ehdena siratal mustaqim, ehdena siratal mustaqim. Uputi nas na pravi put, uputi nas na pravi put. Ako je to dova, znači ima šanse da mi idemo na stran put. I zato Allah nama uči ovo dova, da molite da uputi nas na pravi put. I zato kao musliman mi treba da shvatimo svoju odgovornost prema Boga, mi treba da shvatimo svoju odgovornost prema čovječanstvu, prema svoje braća, prema svoje komšije, prema svoje sugrađani, svima, da bi mi pokazali prava slika za Islam. I to stvar fali u svijetu. Ako muslimani postanu musliman kako treba, i onda nema nikakva strah za Islam i nema ovi nemuslimani, brzo bi oni obratili prema Islamu.
kada bi oni vidjeli u nas ličnost, prava slika Islam. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad mrzio nikoga. Islam kaže la ikraha fi din, nema prisile u vjere. Sa silom ne može da mi osvojimo, da učinimo nekom muslimanima. I zato ne smijemo da mrzimo kršćani, ne smijemo da mrzimo bilo ko drugi ako oni nisu muslimani, pošto Islam je za svi. Časni poslanik je poslan prema cijeli svijet. Ako danas oni nisu muslimani, inshallah sutra, preko sutra, ako ovo ne ova generacija, sljedeća generacija bi primila Islam. I to je ta stvar koja treba da mi razmislimo. Jedan musliman, on treba da bude dio globalni Islam koja se nalazi sada kod Ahmadija džemat. Pošto mi imamo jedan halifa, Hazrat Mirza Masrur Ahmad je 5. halifa koji je dolazio poslije običajni Mesija alejhi selam i on je duhovni vođa za cijeli svijet. Mi imamo svoja isto web strana alislam.mk i imamo isto YouTube kanal, tamo imamo mnogi snimak i knjige. Ja molim vas na kraju neka ovo vidite, pročitate, provjerite i onda vidjet ćete kod nas džemat se nalazi samo Islam, samo ljubav prema Islam, ljubav prema časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kroz svog dijela mi želimo da mi u svijetu da mi pokažemo šta je prava slika Islam. I preko naš džemat nekoliko hiljada kršćani oni su već prihvatili Islam u širom svijetu i to je naša poruka prema svima vama. Na kraju opet ja se zahvaljujem što ste danas odvojili svoje vrijeme i došli. Na kraju samo zbog ovo namaz, ja bih vama rekao da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio za moje sledbenik cijeli svijet je kao džamija. Cijeli svijet je kao džamija, samo treba da bude čisto taj prostor gdje bi mi klanjali namaz i tamo i čak on kaže da gdje dođe vrijeme namaz tamo treba da klanjate. Jedan čovjek koji je bio čoban u šumi, on imao svoje staza i kaže on, pošto poslanik rekao da treba da učite azan prije da klanjate namaz. I čovjek rekao, poslaniče, ja sam sam, nema niko tamo. I šta, da li da ja učim azan? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, jeste, treba da učiš azan, ako bude neki musafir, ako je neko blizu tebe, on bi došao i onda bio zajednički namaz. Ako ne bi bio niko, onda Malik, oni bi družili s tobom za namaz. Vidite. I na šuma poslanik kaže tamo klanjate bilo gdje i zato ovo je isto vrline za Islam. Naprimjer, neke religije oni moraju da idu na crkva ili tamo oni moli, nama je poslanik kaže na svako mjesto može da vi klanjate namaz. I zato mi smo klanjali da ne bi pustili namaz i ovo Ramazan je taj prilike kada mi treba da više obožavamo nego obični danima. I post nije samo da mi ostanemo gladni. Post zahtjeva mnogi stvari. Treba da obavljamo redovno namaz, činimo zikr, da ne svađamo, ne psujemo. To su mnogi stvari koje treba da ispunimo da bi mi završili ovo odgovornost zbog mjesec Ramazan i mjesec post. I Ramazan dolazi kao jedna vežba, jedna praksa i ovo dobro dijela što mi počinemo tokom Ramazan, to treba da nastavimo poslije toga, pošto dosta od vas možda su prvi put čuju, ako neko ima pitanje, bujrum kažete, pitate, ja ću odgovoriti, ako vama nešto nije jasno, može da pitate i ako nema pitanja, onda na kraju može da čujete neka ilahija. Bujrum. Danas
naš brat Ramazan pitao da li je potrebno reforma ljudima. Naravno, svaki čovjek greši. I reforma, šta je to reforma? Reforma treba, znači kada mi ispravimo. Na primjer, reforma je kada vaša kuća bude prljav, onda vi treba da krečite. I to je reforma, da čistite nekad ovo višeg stvari što ne koristite, bacite. Isto treba da mi očistimo svoje duše. Kako mi prljamo svoje duša? Na primjer, nekad mi radimo neka takvi stvari, neke gluposti što ne odlikuje za jedan vjernik. Ako smo psujali nekome, ako smo svađali, ako nismo ispunili svoje obećanje, i to su sve stvari koja na druge riječima možemo da kažemo kao grije. Ovo stvari treba da mi odstranimo od sebe i reforma čovjek ponekad ne može da završi sam. I onda mora da bude neki učitelj. Kao časni poslanik bio. Časni poslanik završio reforma 100.000 ljudi. On to ispravio. I oni su dobili Božje boja. I zato na ovo doba Hazrat Mirza Ghulam Ahmad a.s. on je Božji poslanik koji je došao mjesto Isa a.s. i zbog ovo vrijeme nisam još otvorio taj tema. Kur'an kaže Hazrat Isa a.s. je umro i reforma jedino može da mi ovo dobimo kroz Božje izaslanika koja nama uputi. Da li ima još neko pitanje? U redu, sada samo učimo doa na kraje, onda u redu, jazakumullah hvala. Doa.